Znamo svi da najstariji fudbalski klub ovde na ovim prostorima Bačke i Subotice 1901, da je fudbalski klub Vojvodina najuspešniji fudbalski klub svojih prostora koja je osvojila titulu 66. i 89. izgleda da je bilo lakše osvajati titule kad je bila velika četvorka nego sad kad su večiti rivali. Zatim je osvojili kup 2014. srednjeevropski kup sa Brankom Stankovićem 70. i 80. godina. Odigrali su i najposećeniji utakmić na ovim prostorima 67. godine. Naime, Vojvodina igrala pred 36.000 ljudi protiv Celtika, pobedila 1-0 u četvrtfinalu Kupa šampiona. Dakle, zamislite da je klub iz Novog Sada bio među 8 najboljih te godine u Evropi. I to je bila prva utakmica sa reflektorima na ovim prostorima. U svojoj bogatoj istoriji, svojim vrednim radom, ispisana istorija i srpskog i vojvođanskog fudbala sa velikim imenima kao što su Vladimir Boškov, Toza Veselinović, Krstić, Ognjanov, Rajko, kao što su i mnogi drugi. Što se pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu tiče, mi, Fudbalski savez Vojvodine, vidimo kao najveći sportski savez na teritoriji Vojvodine, sa oko 470 klubova, preko 35.000 registrovanih sportista, sa razvijenim strukovnim organizacijama, sudijskom i trenerskom, koji kontinuirano rade na razvoju fudbalskog sporta i jačanju samog Fudbalskog saveza Vojvodine. Da vam poželim da nastavite sa svojim radom i naporom i svime što radite i dajete fudbalu u ovoj, da kažem, našoj jednoj najbogatijoj regiji kao što je Vojvodina, odakle je pregrš talenata i odakle svake godine neiscrpno mi kao fudbalski savez, kao reprezentacija dobijamo nove i nove dijamante.